Ministarstvo privrede je novim pravilnikom o državnim žigovima za predmete od dragocenih metala usvojilo nov vizualni identitet žigova koji nije menjan još od perioda SFRJ, izjavio je državni sekretar Milan Ljušić. On je kazao da je to rezultat usvajanja zakona o predmetima od dragocenih metala koji je Skupština usvojila prethodne godine u maju, a vizualni identitet novih žigova je usklađen sa simbolom Republike Srbije. Vlada Srbije donela je uredbu o prestanku važenja uredbe o utvrđivanju prostornog plana područja posebne namene za realizaciju projekta eksploatacije i prerade minerala jadarita Jadar i odluku o prestanku važenja odluke o obrazovanju radne grupe za implementaciju projekta Jadar. U uredbi koja se odnosi na prostorni plan piše da će nadležni organi bez odlaganja staviti van snage pojedinačne akte donete radi realizacije uredbe. Također će nadležni organi bez odlaganja obustaviti sve postupke koji su započeti na osnovu uredbe. Količina novca na tržištu nepokretnosti u Srbiji u decembru prošle godine iznosila je 698 miliona evra, što je za skoro 50% više nego u decembru 2020. godine, a po broju zaključenih ugovora Vojvodina je na prvom mestu, saopštio je Republički geodetski zavod. Zaključeno je 15.528 kupoprodajnih ugovora, a od tog broja u Vojvodini 5.203, Beogradu 3.750, u južnoistočnoj Srbiji 2574, u Šumadiji i zapadnoj Srbiji 3996. Kao i u prethodnim izveštajima i ovdje je navedeno da se stanovi i dalje plaćaju kešom. Od toga 12% prometa realizovano je kroz novac iz kredita. Zvanični srednji kurs je 117,58 dinara za euro, objavila je Narodna banka Srbije. Inflacija u eurozoni će se postepeno smanjivati tokom godine jer se očekuje da će se njeni glavni pokretači kao što su porast cena energije i uska grla u snabdevanju ublažiti, rekla je predsjednica Evropske centralne banke Christine Lagarde. Ovo će se stabilizovati i postepeno ublažiti tokom ove godine, navela je Lagarde. Na pitanje o njenoj politici suprotstavljanja cenovnim pritiscima, Lagarde je ponovila da Evropska centralna banka ne mora da deluje tako oštro kao Fed u Sjedinjenim Američkim Državama zbog drugačije ekonomske situacije. Ciklus ekonomskog oporavka u Sjedinjenim Američkim Državama je ispred onog u Evropi. Stoga imamo sve razloge da ne delujemo tako brzo i brutalno kao što se može zamisliti da bi Fed uradio, rekla je predsjednica Evropske centralne banke, dodajući da je i inflacija u Sjedinjenim Američkim Državama viša.